Ključni elementi lokalnog akcionog plana su strateški prioriteti. Ne izlaze iz okvira strategije koju grad Kragujevac ima, ali zahvaljujući izuzetnoj saradnji i angažovanju sa nacionalnom organizacijom osoba sa invaliditetom, čiji je predsednik gospodin Milan Stošić, nekoliko gradova u Srbiji kreću u konkretne aktivnosti, a to su upravo ti operativni akcioni planovi koji su za kraći vremenski period i koji ciljano određuju prema prioritetima. U izradi lokalnog akcionog plana su učestvovala sva udruženja osoba sa invaliditetom, dala svoj puni doprinos i upravo njihove smernice su stavljene u lokalni plan akcije. Konkretno to znači koliko zvučnih semafora godišnje, koliko obeleženih parking mesta, šta su nedostaci u sistemu. Oni to prepoznaju, oni to vide, oni sugerišu. Na nama je samo kao lokalnoj samoupravi da zajedničkim snagama definišemo prioritete i da zajedno sa njima krenemo u konkretne aktivnosti i da to tokom narednog perioda i odradimo.